utakmicu igramo u Slovačkoj 21. augusta. Evo da vidimo ovo. Teodosić je bio pored njega, isticalo je vreme, vidite, koš sasvim regular, nema tu šta da se priča, da vidimo još jednom ovo iz ovog ugla. Skok šut sa centra. I kao kap je ovo prošlo. Pobjeda Crne Gore 73-71 posle plus 13, 5 minuta pre kraja ove utakmice. Dakle, sljedeća utakmica u kvalifikacijama za našu reprezentaciju 21. augusta igramo protiv Slovačke, potom 24. već Srbija-Estonija, igraće se ta utakmica u Novom Sadu, 20. augusta novo teško gostovanje Izrael-Srbija, pa onda Srbija-Island, Crna Gora, Srbija 2. septembra, Srbija-Slovačka i posljednja Srbija-Izrael. Veliko slavlje, velika radost igrača Crne Gore. Jesu oni želeli